Čitav program je posvećen jubileju 30-godišnjice od smrti Miroslava Antića. Program je dosta onako sadržajan i baš u duhu ovoga što je gospodin Ređep rekao, posmatrali smo Antića kroz taj njegov odnos sa drugima, sa njegovim prijateljima i savremenicima. I pored tog jubileja i Antićevih prijatelja koje smo prikazali, trudili smo se da na ovogodišnjim Antićevim danima akcenat stavimo i da sadržaje izmestimo iz centra. Tako smo deo programa Antićevih dana, koji će biti završni taj 18. marta, će biti u ogranku Gradske biblioteke na Novom naselju, a imat ćemo i u Staroj streljani Ećeg isto poetsko veče Mit o ptici. Ono što bi još istakla od ovogodišnjeg programa jeste izložba Mome Kapora, Momo i prijatelji, sa kojim ćemo i početi ovogodišnju manifestaciju. To će biti 10. marta u 19. časova u Likovnom salonu. Pored toga, standardno svake godine, tradicionalno će biti u 12 časova 14. marta u svečanoj sali Gradske kuće, svečanost povodom dodeljivanja Antićeve nagrade ovogodišnjem laureatu. I ono što bi još od ovogodišnjeg programa istakle jeste 15. marta u 19. časova na tribini mladih imat ćemo portret Ljubivoja Ršumovića, pesnika koji je u stvari prvi dobio Antićevu nagradu.